Na putu Bosne i Hercegovine ka evropskoj porodici mogla bi se naći nove prepreke, a to se u ovom trenutku prije svega odnosi na izbore u Evropskom parlamentu koji su zakazani za juni i juli ove godine. Međutim, da Bosna i Hercegovina ipak ima šansu, i to ukoliko što kraćem vremenskom roku dostavi odgovore na dodatna pitanja Evropske komisije. No i to je dovedeno pod znak pitanja budući da se nakon izbora u Evropskom parlamentu bira i novi predsjednik Evropske komisije, zatim Evropskog vijeća kao i novi visoki predstavnik za vanjsku politiku i sigurnost Evropske unije. Dakle, potpuna promjena rukovodstva. Međutim, da bi moglo doći upravo do ove situacije, evropski zvaničnici ranije su više puta upozoravali. Produžavali su rokove za dostavljanje odgovora na pitanja iz upitnika, upozoravali na nužne reforme, dali dovoljan vremenski period da zvaničnici u našoj zemlji odgovore i na dodatna pitanja Evropske komisije. No sve je to uredno zanemareno, a rokovi su odavno probijeni. Na to sve i gospođa Mogherini i svi ostali završavaju svoj mandat. Biće u tehničkom mandatu već evo za koji mjesec. Prvo tamo već u novembru kad kažu dobit ćemo kandidatski status, se biraju novi, da će oni odmah sesti i raspravljati o Bosni i Hercegovini, čisto sumnjam. Evropski navodi nisu potvrđeni, ali niti demantovani. Ako Evropa ozbiljno misli, onda ne može nikad poslati takvu poruku. Morala bi da razmišlja o činjenici koja je na sceni. Da velikodržavni koncepti s jedne i s druge strane još uvijek živo djeluju u Bosni i Hercegovini. Dakle, i Beograd i Zagreb stalno ovu zemlju pritiskaju na svoj način iz onih 90. godina. Međutim, ostaje pitanje, ukoliko ni u Briselu još uvijek nisu sigurni za evropski put Bosne i Hercegovine, odakle onda informacija članovima predsjedništva da će naša zemlja već u novembru ove godine dobiti kandidatski status? Sad kad neko kaže da ga neće biti, niko se od njih ne oglašava i niko je negira i ne kaže izvinite, ali mi smo dobili pouzdanu informaciju, mi smo to dogovorili. Ništa, tišina. I to vam je to. Talasa se, svako se more talasa, nema mirnog mora. Vjera građana da će Bosna i Hercegovina postati dio Evropske zajednice opada, pa se u posljednjem izvještaju Minhenske sigurnosne konferencije navodi da svega 39% Bosanaca i Hercegovaca vjeruje u evropsku budućnost.